Draga deco, sada čitamo priču beseda Isusa Hrista sa Nikodimom. Gospod Isus Hristos je u Jerusalimu na praznik Pashe učinio mnoga čuda. Kod njega su dovodili i donosili teške bolesnike i on ih je isceljivao rečju ili dodirom. Poslije toga mnogi su poverovali u njega. Među onima što su poverovali bilo je i fariseja i istaknutih judejaca. Jedan od judejskih starešina, Nikodim, povjerovao je u Isusa Hrista i došao kod njega tokom noći. Kako da se spasemo, šta treba da činimo, pa da ugodimo Bogu? Upitao je Nikodim učitelja. Isus Hristos je objasnio Nikodimu da svako ko hoće da se spase mora da poveruje u Boga i u Sina Božjega. Da mora da se krsti, da se popravi, da postane uistinu dobar hrišćanin. On je rekao, onome koji u njega veruje neće se suditi, a onaj koji ne veruje već je osuđen, jer nije poverovao u jedinorodnog Sina Božjeg. Sud se sastoji u tome što je svetlost došla u svijet, ali su ljudi više voljeli tamu nego svetlost, jer su njihova djela bila zla. Draga deco, vidite koliko je važno da se čine dobra djela, jer onda u nama vlada svetlost. Draga deco, sada čitamo drugu priču. Beseda Isusa Hrista sa Samarijankom. Jednom prilikom, kada je Isus Hristos zajedno sa svojim učenicima uputio se u Galileju, prolazili su kroz grad Sihar, u kojem su živjeli Samarijani, potomci onih Jevreja koji su tokom babilonskog ropstva ostali da žive na svojoj zemlji i pomešali se sa neznabošcima, zbog čega ih Jevreji nisu voleli. Kada su se približili gradu, Isus Hristos je poslao svoje učenike da kupe hranu, a on sam je sjeo nedaleko od gradskih vrata pored izvora. U to vrijeme na izvor je po vodu došla jedna Samarijanka. Isus Hristos je zatražio, daj mi da pijem. Samarijanka je odgovorila, kako to da ti Jevrejino tražiš od mene Samarijanke da piješ? Kad bi ti znala ko tebe traži da pije, rekao je Isus Hristos, ti bi sama tražila od njega vodu i on bi ti dao vodu živu. Misleći da on govori o hladnoj izvorskoj vodi koja se nalazila na dnu izvora, Samarijanka je odgovorila, Gospodaru, ti nemaš čime da zahvatiš vodu, jer je ovaj studenac dubok, odakle ćeš uzeti vodu živu? Kao odgovor Isus je rekao, svaki koji pije vodu iz ovog studenca ponovo će ožedneti. Ako bude pio vodu koju mu ja dam, nikada neće ožedneti. Samarijanka mu je odgovorila, Gospodaru, daj meni tu vodu da ne bih ožednela i da ne bih dolazila ovamo. Spasitelj je tada protumačio ženi da on govori o svom učenju i da će svako ko bude slušao
on uistinu spasitelj svijeta, Hristos. Isceljenje sina carevog čoveka. U Galileji se Isus Hristos ponovo zaustavio u Kani, gdje je učinio svoje prvo čudo, gdje je pretvorio vodu u vino. Žitelji su se obradovali kada su čuli da je došao Isus. Radosno su pohitali ka božanskom učitelju, da bi slušali njegovo učenje. Kod njega su donijeli bolesnike, jer su znali da će veliki čudotvorac iscijeliti svakoga ko od njega zatraži pomoć. Nedaleko od Kane nalazio se gradić Kapernaum i tamo su saznali da je Isus Hristos došao u Kanu. U Kapernaumu je živio jedan carev čovjek čiji je sin bio na samrti. Nesrećni otac požurio je u Kanu i kada je našao Isusa, zamolio ga da dođe u Kapernaum i da iscijeli njegovog umirućeg sina. Isus mu je tada rekao: vi ne vjerujete ako ne vidite znamenja i čuda. Ubogi otac je strahovao za svog sina, pa je zamolio Gospoda da požuri. Gospode, dođi dok nije umro moj sin. Isus mu je odgovorio: pođi kući, tvoj sin je zdrav. Carev čovjek je poverovao riječima Isusa Hrista i požurio kući. Na putu su ga susrele radosne sluge i uskliknule: tvoj sin je zdrav. Carev čovjek ih je upitao u koje je vrijeme njegovom sinu postalo lakše. Kada su mu sluge rekle da se to dogodilo juče, u 7 času otac se odmah osjetio da je sin počeo da se oporavlja, upravo u onom času kada je Hristos rekao: tvoj sin je zdrav. Tako je Isus učinio i drugo čudo u Galileji. Nadam se, draga djeca, da ste uživali ovim značajnim, poučnim i mudrim knjigama, pričama.